Žoli Čemira, dole su ovi dole, znači pri kraju štazije, da ne bi koga što... Da ne bi koga pogiljava. Ipak nije se otkočila. Molimo veliki aplauz za Zoli Čemira. A me živa. A je, to je slavno. Ipak nije slavno. Zoli Čemir 21:30. I dalje vodeći Zoli Čahmet. Evo sad slijedi Škrgić Meho. Jedan veliki aplauz za Mehu. To je ipak odlučio večeras. A to je bilo da će biti da se on. Znači posljednji takmičar u prvom krugu, Škrgić Meho.